Advokat Goran Petronijević osjenio je da Amerikanci i Zapad pojačavaju pritisak na Srbiju i Republiku Srpsku jer mi se žuri da sva sporna pitanja riješe prije američkih predsjedničkih izbora u novembru. Petronijević smatra da Srbi treba da izdrže još neko vrijeme kako ne bi došlo do eskalacije prilika u regionu, koju izaziva Priština uz podršku svojih saveznika. Amerikanci žure i vidi se da paralelno sa Srbijom pritiskaju i Republiku Srpsku jer kada počnu izbori neće imati manevarskog prostora da to rade. Zato treba izdržati, a ako u Sjedinim demokratičnim državom pobjedi suverenistička ideja, odnosno Donald Trump, situacija na Kosovo i Metohiji u regionu ne bi bila ista, rekao je Petronijević za televiziju K1. On je ukazao na to da je za suvereniste Amerika na prvom mjestu za razliku od globalista i sadašnjeg predsjednika Sjedinjenih američkih država Josefa Bidena, kojima trebaju sukobi, dodajući da Trump u svom predsjedničkom mandatu nije počeo ni jedan sukob u svijetu. Trump je samo simbol ideje i ideologije suverenizma koja je veoma značajna ona jačaju u Evropi gdje uz mađarskog premijera Viktora Orbana sada na vlasti u Slovačkoj imamo Roberta Fica ako bude pet suverenističkih lidera u Evropi Evropska unija više neće moći da donese ni jednu odluku protiv međunarodnog prava rekao je Petronijević